Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na 78. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija poručio da je gaženje povelje UN u slučaju Srbije preteča problema sa kojima je svet danas suočen. Mir je postao zabranjena reč, a jedina vrednost koja je ostala velikim silama su principi, ali lažni. Rekao je Vučić ističući da je na delu primjena dvostrukih aršina. Svi oni koji su počinili agresiju protiv Srbije danas drže pridike o teritorijalnom integritetu Ukrajine, kaže Vučić, i napominje da Srbija podržava teritorijalni integritet i suverenitet svih članica Ujedinjenih nacija. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, koja je prisustvovala obeležavanju Međunarodne nedelje gluvih i promociji digitalnih alata za učenje srpskog znakovnog jezika, izjavila je da je prvi put u istoriji kod nas uveden udžbenik na srpskom znakovnom jeziku. Premijerka Brnabić je istakla i da je postignut dogovor da se od sljedeće školske godine uvedu još dva za matematiku i za svet oko nas za prvi razred osnovne škole. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović rekao je da sve one koji se greju na gas očekuje poskupljenje, ali da je suština da ono neće biti veće od 10%. Kilovat sat gasa koštaće 4,54 dinara, odnosno sa PDV-om 5,02 dinara. Da preračunamo to sad na decembarsku prosečnu fakturu i da podelimo u dve kategorije, recimo 2100 kilovat sati gasa, gde je oko 200 metara kubnih povećanje, će biti negde 847 dinara, a ako je 400 kubika, bit će nešto više od 1600 dinara, u zavisnosti od toga koliko potrošite, kaže Bajatović. Prema njegovim rečima, Srbija ima i dalje najpovoljniju cenu gasa u Evropi. Za jednokratnu novčanu pomoć države od 10.000 dinara za decu do 16 godina prijavili su se roditelji 1.101.000 dece. Izjavio je danas ministar financija Siniša Mali. U utorak 26. septembra, kako je dodao ministar, novac će leći na račune još 600.000 prijavljene dece. Prema rečima Malog, svi oni koji su uložili reklamaciju na prijavu ne treba da brinu ukoliko ne dobiju novac u ponedeljak ili utorak, njima će 10.000 dinara biti uplaćeno narednih dana u zavisnosti od toga kako se reklamacija bude rešavala. Mali je naglasio i da ovoliki broj prijavljene dece govori u prilog tome da je ova pomoć države roditeljima bila potrebna i da je došla u pravo vreme. Juče su u Centru za socijalni rad Stara Pazova organizovane prve radionice sa hraniteljima pod nazivom Iskorak iz naše traume do ozdravljenja, na kojima je bilo reči o traumama i o tome kako ih prevazići u okviru projekta Živimo zajedno 3. Do novembra su planirane radionice sa decom, adolescentima i hraniteljima o traumatskim iskustvima kroz koja prolaze deca u socijalnoj zaštiti, jer traumatsko iskustvo ostavlja trag u njihovom životu, rekla je Jelena Svorcan, voditelj radionice za hranitelje. Projekat Živimo zajedno 3 Centra za socijalni rad Stara Pazova podržao je Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. 150 mališana iz predškolske ustanove Poletarac trčalo je 33. po redu kroz RTS-a. Trčalo se na stazi od 100 metara, prilagođeno je za njihov uzrast, a oni najbrži dobili su diplome i medalje koje su sami pripremili zajedno sa svojim drugarima. Izuzetno je važno uticati na psihofizički razvoj dece u ovom uzrastu, a zaposleni u vrtiću ističu značaj upravo ovakvih aktivnosti i drugih vidova rekreacije koje doprinose boljem zdravlju i samopouzdanju dece. Ovakvim akcijama mališani se uče da razvijaju zdrave navike, neguju timski duh i shvate da je najvažnije da uvek daju sve od sebe.
Pravoslavna hrišćanska zajednica prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša i humanitarna organizacija Svi za Kosmet nastavljaju sa akcijama podrške srpskom narodu i svetinjama na Kosovu i Metohiji. Na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav sutra će biti organizovan humanitarni koncert na kome će osim kulturno-umetničkih društava Mitanče iz Belegiša, Branko Radičević iz Novih Banovaca, Izvor iz Starih Banovaca i Branko Marković iz Surduka nastupiti i Jelena Krtolica, Jefimija Đinović i Mihajlo Cep Dražić. Publici u Podunavlju predstavit će se i specijalni mladi i talentovani gosti sa Kosmeta, braća Stojković, Andrej Mihajlović, Nevena Đorđević i Teodor Šarić. Svoj doprinos daće i članovi dečijeg hora Hrama Svetog Vasilija Ostroškog. Ulaz na koncert je slobodan, a svojom donacijom pomažete porodice, narodne kuhinje, manastire, crkve i sve kojima je potrebna pomoć na Kosovu i Metohiji. Manifestacija počinje u 17 časova. Predsjednik Sportskog saveza Srbije Davor Štefanek izjavio je da očekuje veliki broj posetilaca na sajmu sporta i dodao da se nada da će biti oboreni brojni rekordi. Sajam sporta će biti održan od 22. do 24. septembra na Adi Ciganliji od 10 do 18 časova pod sloganom Sport i radost. Ovaj sajam organizuje Sportski savez Srbije uz podršku Ministarstva sporta. U sedmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u nedelju u Belegišu Podunavac se sastaje sa Slovenom iz Rume. Jedinstvo igra u Adorjanu protiv Tise, a Omladinac iz Novih Banovaca gostuje u Zrenjaninu ekipi Radničkog. U sedmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jadran u Golubincima igra sa Slogom iz Temerina, Dunav iz Starih Banovaca u Bačkom Jarku protiv Mladosti, a Radnički iz Nove Pazove u Beočinu protiv Cementa. U sedmom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke igra u Vognju protiv Sloge, dok u četvrtom kolu Opštinske lige Sloga u Krnješevcima dočekuje Lovac iz Karlovčića. U petom kolu Prve lige Srbije za žene ŽFK Prave dame iz Starih Banovaca igra u Kruševcu protiv Napretka. Sve utakmice počinju u 15:30. U većini mesta sutra pretežno sunčano i natprosečno toplo. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom, posle podne će zahvatiti severne i zapadne, a u toku noći i ka nedelji i ostale krajeve Srbije. Lokalno su moguće i vremenske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i velikom količinom padavina, naročito u severnoj i zapadnoj Srbiji. Najniža temperatura od 14 do 22, a najviša od 31 do 35 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno provedite vikend koji je pred nama.